Anja, vaša bajka održava se i danas u Delti. Naša ekipa je tamo, pa da provjerimo kakva je atmosfera, kakvi su trendovi kada su vjenčanja u pitanju. Snežo, šta ti se posebno dopada? Cjelokupan ambijent, Marija, je predivan ovdje u Delti. Zaista nema čega nema. Za one koji planiraju vjenčanje, ovdje stvarno mogu da vide sve na jednom mjestu i nađu sve na jednom mjestu. Kako protiče sajam, kazat će nam Danijela Knežević iz agencije Incognito. Danijela, dobro jutro. Dobro jutro vama, studiju, naravno gledaocima i dobro nam došli. Sajam je otvoren još u petak. Kako ste zadovoljni posjetom? Šta nam sve nudite na ovom 6. sajmu? Moramo biti zadovoljni uvijek kada je u pitanju sajam vjenčanja vaša bajka. Posjeta je vrlo dobra i ono što je nama jako bitno i uvijek najbitnije, da su naši izlagači itekako zadovoljni. Posjetioci, moramo primijetiti da su posjetioci zaista oduševljeni kako sve izgleda, kakav je ambijent ovdje kada dođu. I prosto se onako vidi osmijeh na njihovim licima kada uđu i ne znaju gdje prije da priđu. Zaista su svi učesnici se potrudili da njihovi štandovi izgledaju itekako reprezentativno i naravno da svoju ponudu na najbolji način i predstave. Osim izlagača, vi imate i dodatni program i neku nagradnu igru ste organizovali. Tako je, tako je. Dakle, svi koji posjete imaju još vremena danas, tokom cijelog dana, dakle od 10 do 22 časa večeras, imaju pravo da učestvuju u nagradnoj igri koju smo pripremili zajedno u saradnji, naravno, sa našim izlagačima. Dakle, do 18 časova traje upisivanje imena, a u 19 časova ćemo izvući dobitnike. Moram da kažem da su nagrade sjajne i itekako primamljive, tako da pozivamo sve gledaoce, naročito one koji su u fazi pripremanja i planiranja vjenčanja, da dođu i da okušaju sreću, možda baš oni budu izvučeni. Danijela, hvala vam. Sada ćemo, ovdje smo inače kod štanda Agencije za dekoraciju Happy Day. Tatjana Rajčković će nam kazati šta je to što oni nude za mladenci i šta je to što je u trendu, Tatjana. Pa, naša agencija se trudi da svojim klijentima pruži sve što je potrebno za organizaciju i dekoraciju vjenčanja. Pratimo modne trendove, pomažu nam djevojke sa svojim željama, slušamo njihove afinitete, pokušavamo da uklopimo njihove želje u budžet sa kojim raspolažu. Bukvalno kod nas mogu da dobiju sve od ideje do realizacije. Da li postoji recimo nešto što se onako posebno traži, što sve mlade negdje i mladoženje traže? Pa, mlade svakako prednjače i u principu one se najviše pitaju. Mladoženja je tu da da podršku tim njihovim budućim suprugama. U principu djevojke negdje dođu sa nekim smjernicama kod nas i u skladu sa tim što one zahtijevaju od nas, mi se trudimo da im te želje zaista ispunimo. Ponuda je jako raznovrsna, posjedujemo mnogo opreme, radimo sjajne događaje. U narednom periodu nekako djevojke nam ove godine više traže glamuroznije stvari, malo su se pomjerile iz one klasične zamisli jednog vjenčanja, upuštaju se u neke malo bogatije dekoracije. Tako da i mi u skladu sa tim željama i postavili smo ove godine upravo štand da bismo im nekako pokazali šta je to što je u svijetu trenutno hit. Hvala vam, Tatjana. Eto, poštovani gledalci, posebno vi koji planirate vjenčanje uskoro, imate vremena večeras do 22 sata da posjetite 6. sajam vjenčanja Naša bajka i da vidite šta vam se sve nudi i na kraju da odaberete. Toliko od nas sa terena. Prijatno.